Dobrodošli u vesti za subotu, 8. jul. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da Srbija želi mir i radi na tome, kao i da je srpska strana ispunila najvažnije tačke međunarodne zajednice za deeskalaciju situacije na Kosovu i Metohiji. Plan o deeskalaciji znam na pamet sve tačke koje se tiču Beograda i Prištine i međunarodne zajednice. Srbija je već učinila dve, a treću ne može bez Prištine, jer je reč o simulatnom povlačenju gradonačelnika koji su dobili 3% glasova i ljudi iz okoline opštinskih zgrada. Sve ostalo Srbija i srpska strana su ispunili, istakao je Vučić. Specijalni izaslanik State Departmenta za Zapadni Balkan Gabriel Escobar rekao je da je evropski plan za rešavanje kosovskog pitanja dobar i da ne podilazi ni jednoj strani. Ima pozitivnih naznaka da bi Beograd to mogao da prihvati, ali se to ne može reći i za premijera privremenih prištinskih institucija Aljbina Kurtija, poručio je Escobar i dodao da se nadaju da će se Kurti uskladiti sa evropskim i američkim zahtevom. Za ponedeljak 10. jul planirani su radovi na spajanju cevovoda na novu mrežu radi poboljšanja pritiska u periodu od 8 do 14 časova. U navedenom periodu biće smanjen pritisak vode u bloku 9 u Novoj Pazovi, dakle sve ulice u blizini nove crkve. Nakon završenih radova doći će do zamućenja vode, ali će ekipa vodovoda odmah raditi i ispiranje mreže, zbog čega vas molimo da ne koristite vodu u ovom periodu i da ne uključuje te uređaje koji koriste vodu kao što su veš mašine, mašine za pranje sudova. Za sve dodatne informacije možete pozvati broj telefona 022 321 265. Od 9 do 14 časova u ponedeljak 10. jula bez struja ostaju potrošači u Belegišu, u ulici Pere Radinovića, Dušana Gradića, braće Vlašić, Srete Radinovića, Zdravka Kostića, Sonja Marinković, Srete Adamovića, Kralja Petra, od brojeva 54-49 pa do kraja ulice. Ulica Vere Miščević, Steve Petrovića, Svetozara Miletića, kao i ulica Vuka Karadžića od sredine pa do kraja ulice. Oaza prirode u Belegišu predivno je prirodno okruženje koje privlači mnoge posetioce iz čitave opštine, ali i okoline. Međutim, zbog neodgovornog ponašanja pojedinaca, smeće se često gomila na stazama i u prirodi, narušavajući njen izgled i prvobitnu funkciju. Stoga su osnovci iz ovog mesta uz pomoć organizacije Crvenog krsta i Planinarsko-sportskog društva Stara Pazova odlučili da organizuju akciju i sve što ne pripada stazi odlože i sklone. Sa rukavicama i džakovima u rukama marljivo su skupljali smeće duž staze Oaze prirode. Bila je to prava slika zajedništva i posvećenosti zaštiti prirode. Učenici osnovne škole Vera Miščević iz Belegiša svojim su primjerom pokazali da svako može da doprinese očuvanju prirode i da svaki mali korak ima veliki značaj. Njihov trud i angažman vredni su svake pohvale, a mi se nadamo da će njihov primjer inspirisati i druge da se uključu u slične akcije i da zajedno radimo na stvaranju bolje i čistije životne sredine. Superliga Škuglački klub Jadran iz Golubinaca povodom seoske slave Petrovdana organizuje tradicionalni turnir u kuglanju. Na turniru, koji je i međunarodni, učestvovaće takmičari Crvene zvezde iz Beograda, Metalca iz Gornjeg Milanovca, Rudara iz Prijedora, Miloš Obilića iz Beograda i domaćeg Jadrana. Takmičenje koje počinje u 11 časova trajeće nekoliko sati u Golubinačkoj kuglani. Na platou ispred dvorca Šlos biće održan petrovdanski koncert folklora i tradicije. Sa početkom 18 časova na događaju pod nazivom Petrovdan u Golubincima u organizaciji folklornog ansambla Dukati Stare Pazove, osim domaćina nastupit će i članovi Kuda Mitanče iz Belegiša, Kuda Slavko Gajin iz Vojke i Kuda Branko Radičević iz Stare Pazove. Drugog dana vikenda pretežno sunčano i toplo, vetar slab i umeren severni i severozapadni, najniža temperatura od 12 do 18, a najviša dnevna od 28 do 32 stepena. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak dana.